Minut za svetu Božju reč, Evanđelje po Mateju, 11. poglavlje od 11. stiha pa nadalje. Zaista vam kažem, nijedan između rođenih od žene nije izašao veći od Jovana Krstitelja, a najmanje u carstvu nebeskome veći je od njega. A od vremena Jovana Krstitelja do sada carstvo nebesko na silu se uzima i sileđije ga dobijaju, jer su svi proroci i zakoni provecali do Jovana, i ako hoćete verovati, on je Ilija koji će doći. Jovan je Ilija koji treba da dođe da pripravi put za dolazak Mesije, to jest za dolazak Hrista. I kaže, od Jovana carstvo nebesko se uzima na silu. Dakle, svako onaj ko hoće da prihvati carstvo nebesko, on će morati da se žestoko bori u ovome svetu sa silama tame i sa duhovima pakosti ispod neba da bi mogao da ga dobije, jer ne može drugačije. I Jovan Krstitelj je zapravo onaj koji je nagovestio carstvo nebesko i on je uronio Hrista i on je pripravio put za Hristovu službu i jednostavno rečeno, dakle, ovde imamo da kaže da niko u carstvu nebeskom ko se nalazi, zapravo Jovan je najveći čovek rođen od žene, ali je manji od najmanjeg u carstvu nebeskome. Dakle, Jovan Krstitelj je, razlikuje se od svih proroka pre njega po tome što je on bio začet, dakle, na prirodan način, ali je bio ispunjen Duhom Svetim od samog početka. I o tome možemo da čitamo u Lukinom evanđelju. I Hristos je takođe začet od Duha Svetoga, Ruah Kodeš, i njih dvojica su zapravo oni koji su doneli carstvo nebesko. Za nas se kaže, to Hristos kaže Nikodimu, da se moramo nanovo roditi. Kako? Pa od Duha Svetoga, da bismo carstvo nebesko mogli da živimo i da bi ono živelo u nama. A to sve mora na silu da se dešava i ne može na drugi način. I neka vas Bog sve blagoslovi da budete borci za carstvo nebesko, za carstvo nebesko, i da se ne uplašite od duhova pakosti i sila tame koje vojuju protiv vas kada odlučite da hodete za Hristom. Neka vas Bog vodi i blagoslovi. Lep pozdrav svima.